Učesnici završne konferencije održali su online panel na kome je podvučena crta, odnosno zaključeno da su održani programi obuke bili usmereni na ekonomsku temu broj 1 u svetu, a to je prilagođavanje uslovima poslovanja u vreme pandemije koronavirusa. Proizvodnja hrane ima veliku perspektivu, nikada nije propala, ali je bitno naglasiti da je treba podržavati savremenim alatima, odnosno pomoći preduzetnicima da do kupaca dođu u internet dućanima. U Šumadiji je 16 preduzeća prošlo kroz program obuke za digitalno poslovanje. Pored obuka sa našim korisnicima radili su iskusni konsultanti, biznis konsultanti, koji su im pomogli da unaprede različite aspekte svog poslovanja i različite poslovne procese. Pa su tako unapređeni poslovni procesi koji se tiču promocije na društvenim mrežama, unapređen vizuelni identitet proizvoda kroz dizajn pakovanja, dizajn etiketa i tako dalje. Takođe, neki korisnici su dobili poslovnu podršku konsultanata i mentoring vezan za biznis planiranje, vezan za marketing planiranje. Neki korisnici su takođe dobili i podršku u vidu pomoći u izradi web sajtova koje do sad nisu imali i koji će im naravno pomoći da postanu vidljiviji i prepoznatljiviji na tržištu. Pandemija je donela otežavajuće okolnosti svim ekonomijama na svetu. Uslovi su sve suroviji jer do juče i sigurne industrijske grane poput avio saobraćaja ili turizma se gase. Projekat unapređenja konkurentnosti je dobrodošao u vreme kada na tržištu mala i srednja preduzeća vode velike bitke za opstanak. Radili smo i na tome da širimo mrežu budućih konsultanata, pa smo tako okupili mlade profesionalce sa teritorije naše Kragujevca i okruženja, koji su razvijali i jačali svoje konsultantske kompetencije i učili kako da pružaju podršku malim i srednjim preduzećima, nakon čega smo razvili i napravili jedan novi alat, jedan novi instrument koji će pomoći kompanijama sa jedne strane da dođu do podrške koja im je potrebna od strane stručnjaka i mladih profesionalaca, a sa druge strane mladim profesionalcima da se povežu sa kompanijama. To je platforma koja se zove Talent Hub, talenthub.rs, je dakle nova platforma i novi alat koji stoji na raspolaganju i kompanijama i mladim profesionalcima da preko koje mogu da se povežu i da uspostave saradnju koja je potrebna i jednima i drugima. Proizvođači hrane i pića u Šumadiji prošli su obuku kako da unaprede marketing i razviju promociju na društvenim mrežama. Među njima su proizvođači meda, hrane za decu, domaće zimnice, sokova, jednom rečju zdravih proizvoda, jer je i bez pandemije potreba za ovim artiklima neprolazna.